Članovi Brdsko-biciklističkog kluba Istočno Sarajevo položili su vijence na spomenik slovačkom biciklisti Petru Šmitu, koji je prije 2 godine izgubio život u saobraćajnoj nesreći na magistralnom putu Istočno Sarajevo-Foča. Saša Vitković, član Brdsko-biciklističkog kluba Istočno Sarajevo, istakao da će biciklisti obilježavati ovaj dan kao uspomenu na slovačkog biciklistu, ali i da bi ukazali da su biciklisti ugroženi učesnici u saobraćaju. I mi smo odlučili da ovaj datum u narednom periodu svake godine obilježavamo na način da položimo cvijeće na mjestu gdje je on stradao i odvezemo jednu vožnju posvećenu u njegovo ime. Samim tim okupili smo se ovdje da ukažemo svim onim da su biciklisti jedna od ugroženih kategorija u saobraćaju, pa da u buduće vozači malo više povedu računa o biciklistima na kolovozu. Biciklizam je sve popularniji u istočnom Sarajevu, ali trenutno ne postoji odgovarajuća saobraćajna infrastruktura koja će omogućiti bezbjednu vožnju biciklista. Članovi Brdsko-biciklističkog kluba žele da u narednom periodu skrenu pažnju na ovaj problem, ali i da doprinesu popularizaciji biciklizma u istočnom Sarajevu. Cilj ovog formiranja ovog biciklističkog kluba jeste da neku biciklističku kulturu podižemo na što veći nivo. Da neko tu postoji ko će obučavati djecu, ko će centralizovati djecu u neki biciklistički klub. Mi imamo strašno dobre terene biciklističke na teritoriji istočnog grada, istočnog Sarajeva. Također, Bosna i Hercegovina i Republika Srpska je ušla među 10 najinteresantnijih destinacija za brdski biciklizam. Sve to ukazuje da treba jedan ovakav klub da postoji u ovom gradu, da treba neko ko će vršiti edukaciju i ko će prikupljati te članove i starati se o njima i o njihovim pravima. Iz Brdsko-biciklističkog kluba Istočno Sarajevo apeluju na nadležne institucije da u narednom periodu planiraju posebne biciklističke staze u saobraćajnoj infrastrukturi i na taj način doprinesu bezbjednosti ove kategorije učesnika u saobraćaju, ali i popularizaciji biciklizma kao sporta.